Ja sam Hafiz Ismet Spahić, otac od ove ovde djece koja leže. Njima sam sad proučio Jasin i Fatihu, da im Allah, što kažu, upiše u sevap i da i nastane u džennet i sve naše Bošnjake i naše šehida. Ovo su moja djeca koja su za jedan dan točeći vodu u Dairama doživjela seljenje, kako mi kažemo, sa ovog svijeta na buduće. To je moje troje djece i unuka, a prije toga je i žena mi preselila, zahvaljujući granatama dušmanske. Allah mene kuša, jer sam govorio da budemo istrajni. Pa evo, Hafize, vidi ti kako je da krv šehida. I alhamdulillah, hvala Allah, da sam ovo dočekao da nisam dočekao crnobraz. Ništa više, hvala vam kad se došao. Ti dalje, lepa.